Odnos Privredne komore Srbije i vlade Srbije je u toj postavci da mišljenje i stav privrednika koji se kanališe od ozdo prema gore se prenese u pravo vrijeme na pravo mjesto, a preuzela je obavezu i vlada i ministarstva da ne mogu sada donijeti neku odluku ili nacrt zakona ili predlog zakona u parlament da nema mišljenja i stava Privredne komore Srbije. I dodatna novina koja je posebno interesantna tim članom 14 gdje su 22 stavke koje regulišu regionalnu komoru, da sad takav odnos mora da bude i sa lokalnim samoupravama i regionalnim komorama. Šta je novina u funkcionisanju regionalne privredne komore? U suštini rađeno je to da sva ta prava, javna ovlašćenja, dokumentacije i rasprava i razmjena mišljenja, predloga, sugestija, edukacija se odvija u regionalnoj komori, a da samim tim bliže izvorno sve ono što se dešava u privredi i probleme kanališemo prema gore, da bi privrednik ili da je privreda sada bukvalno zaštićena preko privredne komore. I organi komore, regionalne komore su drugi, ima parlament privrednika i direktor komore, ali šta je zamisao jedna koja u suštini pomaže tu vrstu decentralizacije, jeste da ćemo pojedine centre locirati u regionalnim komorama, koji će biti centri u toj komori za čitavu Srbiju, a će imati pojednog zaposlenog u regionalnim drugim komorama koji će delegirati, sprovoditi ta pitanja i ta pravila, što znači da je sa potpuno argumentom snage regionalna privredna komora Severno-Bačkog upravnog okruga ili, kako se to skraćeno kaže, što imamo i na pečatu, Privredna komora Srbije, regionalna privredna komora Subotica, delegirali smo se za tri centra. Prvi je centar elektrometalni kompleks ili elektro ili metalni kompleks, drugi je centar špedicija ili transport, treći je međugranična ili pogranična saradnja. Znači, ništa slučajno nije, nego kada pogledate koja je snaga elektrometalnog kompleksa na našem regionu u okviru firme Severa, Siemensa, Elektroremonta, Durken motora, Livnica, Livnica iz Topole, Livnica iz Ade, to je zaista jedna ogromna snaga koja je napravila jedan posao od oko milijardu evra. Da li mislite da u Subotici postoje uslovi za funkcionisanje centara? Apsolutno, postoje uslovi i postoji snaga, postoji kapacitet. Ako vam kažem da je na našoj regiji registrano preko 150 firmi koje se bave špedicijom i oko 20 firmi koje su ozbiljne u saobraćaju i transportu, onda i taj osnov postoji, a pogotovo gdje su dva velika prelaza, koridor 10 granična, i mi smo prvi počeli da se graničimo sa Evropskom unijom, a znate da u zadnje vrijeme ili u zadnje vrijeme najveća novina je da je i Tisa registrovana kao međunarodno plovna rijeka,